Ovdje u ovu svi, i objavim se ko ovu svi, nije naš puno svi. Sa plakatom neke donese do Ranzasa pa ćemo pročitati 3-4 udarne borbe za 2. maj na Buku. Kod Habiba Bijelića Senivića, velikog fajtera, vlasnika Medanje, petorostrukog šampiona Čeljanskog polja. Amo junače. Nema sulja ni fula danas. Po nekoj tradiciji ovdje smo navikli da gledamo dobre borbe. Dođu ovdje na ovu arenu, na ovu koridu, baš oni istinski prijatelji iz Banovića, okolnih sela, da gledaju koridu. U stvari, posle Bajrama narode se i poželio, Ramazan je prošao i vidim da se ljudi danas izuzetno dobro osjećaju uz ovo vrijeme koje podari svevišnji.
jete, pijte, razgovarajte se, kao što vidi odavde, jedni piju, jedni jedu, ima tamo jedna grupa, mogu pojesti isto komisija. Alek jedu, piju, alkohol i duhan je zlo koje treba uništavati. Ima odgovora, ima odgovora. Arvine, da te pitam, posle šeste borbe je pauza, jele? Tako je. A ovo je četvrta po redu, ima još dvije. A za narednu svoje bikove neka pripremi Jasmin Hasanović i braća Begić. Dva sata pauze. I to borbi nadamo se da će biti dobra. Vidjet ćemo iz priloženog, nećemo puno hvaliti. Dočera li Begić? Jesu li došli braća Saralić i Snagova? Rekli su mi 20. augusta na Snagovu Teferić i Korida, i to dobra. Tako kaže Ahmet i Džemal. Snimali smo konju emisiju Čuvari tradicije BH Korida. Pa i vi, poštovani prijatelji, vlasnici, koji imate želju, mi ćemo doći rado vašoj kući da snimimo baš istinske prijatelje, ljubitelje bosanskog bika. Brzo vrijeme leti, naročito ljeti. Evo jedna Korida koja zauzima i ovdje mjesto da se objavi Teferić. Brd kod Kaknja, lijepo mjesto, tamo treba ići često. A nedjelja 25. juni. Ovaj lokalitet nalazi se od centra Kaknja samo 2,5 km. A tamo dolazi izvorna grupa Muto Sateliti, Mircada i Rani, a zvijezda dana izvorne muzike, gospođa Jana. 25. juni, godina ova. Voli u Kaknju narode da sluša u izvornu muziku zahvaljujući izvornoj televiziji. Majka, dvije, obudane. Tuj. Evo me.
Šta tebe nema, ajde. Odvoji se ova borba. Nije bez tebe. Lugo Mohameda Kovačevića i Teren. A ne mi kaže na... Tamo... Zadmira Razića. Posle ove borbe ide još jednom najavim Jasmin Hasanović sa Garom i Perane od braće Begić.